Predsjednik Liste za pravdu i red i poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske Nebojša Vukanović na svojoj Facebook stranici najavio je za srijedu od 18 časova novi narodni protest ispred sjedišta RTRS-a u Banja Luci. Protest će biti održan zbog sramnog izvještavanja, rada i kampanje u korist režima ove partijske televizije, koja je sve samo ne javni servis svih građana Republike Srpske, tvrdi Vukanović. On je rekao da je ovo zajednička odluka svih opozicionih stranaka. U srijedu od 18 časova bit će novi narodni protest u Banja Luci. Ovaj put okupit ćemo se ispred zarobljenog javnog servisa Republike Srpske, koja bi trebala biti radio televizija Republike Srpske, ali nažalost ona je trenutno radio televizija Milorada Dodika i SNSD-a. Etiketiranje, prljava kampanja, zloupotrebe i kršenje svih normi i standarda prešle su sve granice. Posljedice izvještavanja RTRS-a su užasne. Nedavno ste vidjeli prijetnje koje su dolazile liderima opozicije od strane pojedinaca, koje su posljedica prljave kampanje, lažnih vijesti, priča o plaćanju Jelene Trivić i lidera opozicije koja se ponavlja iz godine u godinu, i zbog toga ćemo u srijedu od 18 časova okupiti se na jednim mirnim građanskim narodnom protestu i tražit ćemo od urednika i čelnika RTRS-a da siđu pred masu i pred narod i da pojasne zbog čega se tako ponašaju, jer čelnici RTRS-a moraju znati da narod plaća njihov rad. Ove godine iz budžeta se izdvaja 5,5 miliona, pored toga plaća se RTV pretplata i oni su dužni da polože račune narodu, a ne centrima moći i onima koji su uzurpirali vlast i sve institucije Republike Srpske.